Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić istakao je da je izgradnja amfiteatra Beli Vuk jedan od najboljih projekata koji simbolizuje jedinstvo, slobodu, sabornost i napredak ovog područja. Želim da izrazim zadovoljstvo današnjim otkrivanjem spomenika Belom Vuku i otvaranju amfiteatra Belom Vuku. Ja sam zaista danas, otvorili smo mnogo projekata dobrih za ovu opštinu. Neki su ih prepoznali, neki nisu, ali čini mi se da je ovo do sad najbolji i projekat koji simbolizuje sve. Projekat koji simbolizuje jedinstvo, projekat koji objedinjuje sve ljude ovog kraja jer govori o čovjeku koji se borio upravo za ovaj narod, za opštinu, za Republiku Srpsku. On je ponikao odavde, branio je narod ovog kraja. Tu počiva on, a tu je sa njim i Beli Vuk. Radili smo i projektovali cijele godine. Prvo projektovali, potom izabrali izvođača, onda imali loše vremenske uslove, ali ipak okončali ovaj posao sa nekim probijanjem roka od 10-15 dana. Sve što mogu da kažem, najveći otvoreni amfiteatar u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, 600 sjedećih mjesta na 1000 metara nadmorske visine. Isto tako će biti mjesto susreta mnogih mladih, mjesto ljubavi, osmijeha, druženja, prijateljstava. Naravno, mjesto na kome će se održavati brojne manifestacije, koncerti, pozorišne predstave, pjesničke večeri, književne večeri, sve ono što će donijeti dobro ovom kraju. Mi ovdje ne namjeravamo stati. Opština Istočno Novo Sarajevo će, nadam se i siguran sam, uz pomoć Republike Srpske, prije svega vlade i njenih institucija, nastaviti ovdje da ulaže. Ovdje ćemo ulagati u putnu infrastrukturu, u vodovode, radit ćemo još jedno igralište iduće godine, fudbalsko, košarkaško, odbojkaško. Nastavljamo, usvojili smo urbanistički projekat ovog dijela, tačno se zna gdje će šta biti i ovaj amfiteatar je dominantni dio ovog dijela. Međutim, tu će biti adrenalinski park i staze za šetnju, biciklističke staze, mnogo toga. I ja sam ubjeđen da, kao što je Beli Vuk bio simbol pobjede, simbol otpora i odbrane, tako će i u miru danas, dugo, dugo godina, ovi tvrdimići, ova lokacija ovdje biti simbol pobjede i simbol napretka. Nemanja Knežević, sin komadanta Srđana Kneževića, zahvalio je načelniku Ljubiši Ćosiću i njegovim saradnicima koji su na iskren, emotivan i dostojanstven način odali počast Belom Vuku i njegovom herojskom dijelu borbi za slobodu srpskog naroda. Ovo je nešto što ostaje mnogim naraštajima, pokoljenjima našim, i u ovom mjestu će se ne samo prepričavati o Belom Vuku i njegovim saborcima, nego mnogim drugim temama. Ovo je prelijepi ambijent ovdje, prelijepi ambijent. I drago mi je što se to ovdje na Tvrdimićima, gdje u rodnoj grudi moga oca, tu nekako ucrtalo, istoriju će se ovo ucrtati ovdje u rodnoj grudi. I dok je ovakvih ljudi kao što je Ljubiša, živjet će Beli Vuk. Riječi zahvalnosti rukovodstvu opštine Istočno Novo Sarajevo u ime svojih ratnih drugova uputio je član Belih Vukova Novica Kapuran. Očekujemo mi Beli Vukovi da će ovdje ono što smo mi branili puškom u ratu, da će ovdje da se stvara kultura i znanje, da će naši potomci da brane Republiku Srpsku znanjem, a ne više puškom, i da će da cvjeta i ovdje ljubavi. A duh Belog Vuka da će trajno da bdije nad ovim terenima srpskim. Projekat prirodnog amfiteatra pod nazivom Beli Vuk realizuje se u svrhu unapređenja kvaliteta ukupnog društvenog života na ovom prostoru i predstavlja početak projekta buduće rekreativne zone i vikend naselja Tvrdimići.